Danas je ovo nedeljni vođa Mirko Gavrić dodelio budžet za drugarima, a za vreme njegove dodele Miljana Kulić je imala potrebu da podeli sa ostalim za drugarima kako se osjeća povodom za drugovizije. Ona je svom kumu, kako ga zove, Janjošu, u stihovima saopštila da ne može da mu oprosti što je pobedio na za drugoviziji. Stići će te kume, svaka suza moja, kada pobedim u zadruzi, pokušavala je Miljana da peva. Ona je u toku dodale budžeta gotovo stalno pevušila i prkosila Janjošu, a bila je toliko samouverena u tome kao da je gotovo sigurna da će upravo ona pobediti.